Borilište 1 da se pripreme Žalac Dino Jaska, Babić Bruno Samobor, kategorija do 27 kg. Borilište predsjedničke zaključne Poljana, Ličko Zagreb, Lipović Ines Blackburn. Borilište 5 neka se pripreme Zapčinska Viktorija Boknija, Kotarski Ema Samobor. Ne, pušta. Leđima se nasloni, leđima, još leđima. Borilište 6 neka Začoš, Hrabov, Ana Bežigrad, Špoljarić, Kaja, Samobor. Borilište 6. Bravo, Bruno!